Porodica Hukić, članovi sportskog društva Sloboda, predstavnici futbalskog kluba Sloboda i prijatelji obišli su danas i položili vijenaci cvijeće na spomen oblježe u devetaku kod Lukavca, mjestu gdje prije 14 godina izgubio život jedan od legendi Slobode, Mutafa Hukić Huka. Jedan od najvećih sportista Tuzle poginuo sa saobraćaju nesreći 7. augusta u 48. godini života, a 9. augusta 1999. godine sahranjene Mezarju Borić. Svake godine delegacije Sportskog društva Sloboda i Futbolskog kluba Sloboda obilježavaju godišnicu preranog odlaska Mustafe Hukića, koji u trenutku pogibe bio trener Slobode i B reprezentacije Bosne i Hercegovine. Hukić je bio prvi trener reprezentacije Bosne i Hercegovine u vrijeme selektora Fuada Muzurovića. U svojoj bogatoj igračkoj karijeri, pored Slobode, igrao je za Osijek, Tusku Adanu te San Jose i Sjednje Mečki država.